Od 2005. godine traje saradnja između dvije škole iz Danske i dvije škole iz Bosne i Hercegovine, među kojima se našla i osnovna škola Mustafa Ejubović Šejh Jujo. Pored donacije koja je dodijeljena ovoj školi, ova saradnja podrazumijeva i razmjenu nastavnika iz Danske i Bosne i Hercegovine, što doprinosi podizanju kvaliteta nastavnog procesa u navedenim školama. Kroz ovu saradnju smo mi dobili računare. Znači, dobili smo opremu za školu putem računara, robote u nastavi, Lego Story u nastavi, dobili smo prije dvije godine 3D printer. Susan Kristensen počela je saradnju sa ovom školom u 2014. godini, a danas je prisustvovala uručenju ove donacije. Kazala je kako je godinama rađena na različitim temama, a ovaj put je to bilo na temu 17 svjetskih ciljeva u okviru koje rade sa održivim rastom i zaštitom okoline. A vi försöker att lave någon undervisningsförlöp som kommer till gavn för de elever. Radi se na to da učenici i u Bosni i u Danskoj razmjenjuju radove, projekte, zajedničke projekte i da se tako obogati kulturna saradnja između zemalja i škola. Kulbek smatra da je jedna od pozitivnijih strana ovog projekta što se pored pedagoške saradnje dotiču i različitih stručnih tema. Ono što je specijalno za Vale Midbi školu, zovu je pod navodnicima bosanska škola zbog velikog broja bosanske djece koji pohađaju školu, tako da je to od velike koristi za njih. Oni uživaju saradnje, imaju kontakt preko Skype-a sa vršnjacima u Bosni i Hercegovini i imaju koristi od toga. Ovo nije prvi put da u ovu školu stižu donacije iz Danske. U avgustu ove godine udruženje Most Bro doniralo je školske klupe, stolice kao i računarsku opremu. Gulbek je također navela da se učenici, nastavnici kao i rukovodstvo škole raduju nastavku saradnje između ovih škola.